Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predlog budžeta za narednu godinu sa setom pratećih zakona ušao je u skupštinsku proceduru i očekuje se da rasprava o tome počne za dve sedmice. Vlada Srbije uputila je predloženi budžet za iduću godinu 4. novembra, a kako je ranije rekao ministar financija Siniša Mali, pred poslanicima će se naći 20. novembra. U parlament su pored predloženog budžeta stigli i predlozi odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za narednu godinu, o davanju saglasnosti na finansijski plan Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, a stigli su i predlozi odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan Nacionalne službe za zapošljavanje za 2020. godinu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je u oproštajnu posetu ambasadora Republike Slovenije Istoka Jarca i zahvalio mu na doprinosu razvoja odnosa dveju zemalja. Vučić je rekao da su tokom diplomatskog mandata ambasadora Jarca u Beogradu intenzivirani politički dijalog i ekonomska saradnja Srbije i Slovenije, kao i to da su posete predsednika Pahora i premijera Šareca bile veliki posticaj bilateralnim odnosima, ali i regionalnoj saradnji s obzirom na aktivni angažman Slovenije u regionalnim pitanjima u okviru procesa Brdo-Brioni kao i Berlinskog procesa. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović razgovarao je sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom o nastavku saradnje dveju zemalja u oblasti vanrednih situacija. Stefanović istakao značaj dosadašnje saradnje u toj oblasti, posebno kroz rad Srpsko-Ruskog humanitarnog centra, koji je predstavljao podršku pripadnicima sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije tokom prethodnih godina u suočavanju sa poplavama, požarima i drugim elementarnim nepogodama. Skoro 1000 njiva zapaljeno je u tri sremske opštine za samo 10 dana u prethodnom periodu, pokazuju podaci Ministarstva poljoprivrede Republike Srbije i Instituta Biosens, koji na prostoru Vojvodine testira sistem pomoću kojeg će preko satelita moći da pronađu one koji su palili strniku na poljoprivrednim zemljištima. Skoro 1000 njiva zapaljeno je u tri sremske opštine za samo 10 dana u prethodnom periodu, pokazuju podaci Ministarstva poljoprivrede Republike Srbije i Instituta Biosens, koji na prostoru Vojvodine testiraju sistem pomoću kojeg će preko satelita moći da pronađu one koji su palili strniku na poljoprivrednim zemljištima. Skoro 1000 zapaljenih parcela za samo 10 dana zabeleženo je na teritoriji grada Sremska Mitrovica, ali i u Rumskoj i Pećinačkoj opštini, a 13 osoba od početka godine izgubilo je život u požarima izazvanih vatrom u njivi. Kako bi se stalo na put paljenju strništa, svako ko izazove vatru na parceli u budući će biti snimljen preko satelita. U Staropazovačkoj opštini u prethodnom periodu bilo je manje paljevina u odnosu na lane, a zadatak 6 poljočuvara u ovom delu Srema je da ukoliko zateknu lice koje pali žetvene ostatke, sačine zapisnik i fotografišu teren uz prethodnu intervenciju vatrogasaca. Platforma pomoću koje će se otkrivati požari na poljoprivrednim parcelama biće u funkciji od naredne godine i biće povezana sa poljočuvarskim službama, ističu u resornom ministarstvu. Trenutno je u toku testiranje sistema koji je pomoću satelita omogućio pronalazak onih koji su ove godine palili strniku. Više od 72% od ukupno obezbeđenih 286.800 doza vakcine protiv gripa potrošeno je do 1. novembra, odnosno za dve nedelje od početka zaštite najugroženije kategorije stanovništva o trošku osiguranja, pišu današnje novosti. Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi sredinom oktobra isporučeno je 2150 doza vakcina protiv sezonskog gripa, što je oko 40% više nego prošle sezone. Prvi talas vakcinacije protiv gripa je prošao i odziv građana je bio dobar, potvrdio je za radio televiziju Stara Pazova Duško Koldić, epidemiolog Doma zdravlja. Koldić je istakao da sezona gripa još nije počela i da dostupnih doza ima, te da je potrebno da osobe koje žele da se vakcinišu, da se jave svom izabranom lekaru. Vakcinacija protiv gripa se sprovodi sa u cilju smanjenja obolevanja i umiranja, kao i smanjenja prenošenja virusa gripa u porodici, kolektivu i populaciji. Starobanovčani će sutra 7. novembra u periodu od 9 do 13 sati ostati bez napajanja električnom energijom, i to u sledećim ulicama: Braće Trninića, Školska, Predraga Večerinca, Briletova, Stevana Tišme, Đoke Jovanovića, Grčka i Nova. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Policijska stanica u Staroj Pazovi i osnovna škola Simeona Lenicki sutra u 13 sati u dvorištu osnovne škole organizuju poligonsku nastavu iz oblasti bezbednosti saobraćaja. Tom prilikom biće prikazane situacije i moguće opasnosti kod kretanja dece pešaka, učešće u saobraćaju dece biciklista, upotrebe mobilnog telefona kod dece pešaka i u toku vožnje bicikla i igre na površini pored kolovoza. U demonstraciji navedene situacije učestvovaće učenici osnovne škole Simeona Lenicki i policijski službenici policijske stanice u Staroj Pazovi.
prikazivanjem hit filma Ekipa u bioskopskim salama Staropazovačke opštine i otvaranjem izložbe slika Dobrice Obradovića u galeriji u Novoj Pazovi započeli su novembarski kulturni događaji. Centar za kulturu u Staroj Pazovi i u pretposlednjem mesecu ove godine publici preporučuje nekoliko filmova, pozorišnih predstava, izložbi i muzičkih programa. Juče i danas deca iz Poletarca u Novoj i Staroj Pazovi odgledali su baletsku predstavu za Tokosa, dok će 19. novembra učenici osnovne škole imati priliku da pogledaju Vilinsku kočiju Kruševačkog pozorišta. 8. novembra ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić i osnovna škola Pinki proslavit će svoj dan škole svečanim programima u pozorišnoj sali, a popularna glumica Anđelka Prpić kraj meseca donosi publici monodramu Šta me snađe. Tradicionalni festival slovačkih pesama Raspevani Srem ove godine beleži svoje 20. izdanje i bit će održan 24. novembra u pozorišnoj sali uz učešće brojnih interpretatora slovačke narodne pesme. U holu pozorišne sale tokom ovog meseca bit će održan i ciklus kamerne muzike, izložba fotografija i promocija knjiga. U galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi u toku je izložba fotografija mlade umetnice Ivane Kostić iz Beograda, a izložba pod nazivom Sutra počinje danas potrajaće do kraja novembra. Sutra umereno do znatno oblačno, mestimično sa kišom. Vetar slab južni i jugoistočni, jutarnja temperatura od 8 do 13, najviša dnevno od 14 do 19 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno!